U ovoj lekciji ćemo izvršiti rezime o redukciji proizvoljnog sistema sila. Već smo vidjeli da se takav sistem može svesti na dvije vektorske veličine, koje smo nazvali glavni vektor sila i glavni vektor momenata za neku proizvoljnu redukcionu tačku. U zavisnosti od toga koje od ovih veličina postoje i u kakvom su međusobnom odnosu, definisat ćemo četiri moguća slučaja kretanja krutog tijela pod dejstvom nekog sistema sila. Prvo ćemo razmotriti najopštiji slučaj, a to je kada su i glavni vektor sila i glavni vektor momenata različiti od nule. Već smo vidjeli da tada možemo razlikovati dva podslučaja u zavisnosti od toga u kakvom su međusobnom odnosu ove dvije veličine. Najopštiji slučaj podrazumijeva da ne postoji ni jedna tačka u kojoj su glavni vektor momenata i glavni vektor sila upravni jedan na drugi. Kažemo da će tada kruto tijelo vršiti takozvano zavojno kretanje. Ono podrazumijeva translaciju u pravcu centralne ose i rotaciju oko iste te ose. Pod translatornim kretanjem krutog tijela podrazumijevamo takvo kretanje kod koga svaka prava materijalna linija krutog tijela u svakom trenutku kretanja ostaje paralelna svom početnom položaju. S druge strane, pod rotacionim kretanjem krutog tijela oko nepokretne ose podrazumijevamo takvo kretanje kod koga sve tačke krutog tijela, izuzev onih na osi, vrše kretanje po kružnici, čiji je poluprečnik jednak udaljenosti tačke od ose, a nalazi se u ravni upravnoj na samu osu. Kada su glavni vektor momenata i glavni vektor sila posmatranog sistema upravni jedan na drugi u makar jednoj tački, pokazuje se da se taj sistem može svesti na jednu jedinu silu, takozvanu rezultantu. U tom slučaju, kruto tijelo će vršiti čisto translatorno kretanje i to u pravcu i smjeru same rezultante. Sljedeći mogući slučaj jeste da je glavni vektor sila jednak nuli, a glavni vektor momenata različit od nule. U tom slučaju sistem se svodi na spreg sila, a rezultujuće kretanje je čisto rotaciono oko nepokretne ose. Ispostavlja se da se ta rotacija vrši oko takozvane težišne ose posmatranog sistema. Posljednja varijanta podrazumijeva da su i glavni vektor sila i glavni vektor momenata jednaki nuli. Iz prve jednačine slijedi da se posmatrani sistem sila svodi na spreg, dok druga jednačina izražava uslov ravnoteže sprega. Na taj način, uslovi da su glavni vektor sila i glavni vektor momenata jednaki nuli podrazumijevaju trivijalan slučaj kretanja, to jest mirovanje. U statici ćemo upravo proučavati takve uslove pod kojima se tijelo neće kretati, to jest bit će u stanju mirovanja ili reći ćemo u stanju ravnoteže. Slijedi da se kruto tijelo može kretati na četiri načina. Trivijalan slučaj kretanja podrazumijeva mirovanje, to jest stanje ravnoteže. U slučaju kada je glavni vektor sila jednak nuli, a glavni vektor momenata različit od nule, tijelo će vršiti čistu rotaciju oko nepokretne ose. U slučaju kad se sistem sila može svesti na rezultantu, tijelo će vršiti čistu translaciju. Konačno, u najopštijem slučaju tijelo vrši zavojno kretanje koje podrazumijeva istovremenu translaciju i rotaciju oko nepokretne ose. Toliko za ovaj put, hvala na pažnji.